Desetak dana 36 učenika Pirotske gimnazije boravit će u Francuskoj preko programa razmene učenika sa ciljem da usavrše znanje francuskog jezika i upoznaju kulturu, tradiciju i istoriju ovog naroda. Prepodne učenici imaju nastavu, bit će podeljeni u grupama u zavisnosti od, da kažem, nivoa poznavanja francuskog jezika, što će odrediti njihovi nastavnici tamo. Prepodne nastavu imaju, znači svako prepodne, od 8 do 12, pola 1, u zavisnosti od radnog dana. Posle podne u našoj organizaciji imaju van nastavne aktivnosti, obilaske, obilazak Višija, raznih znamenitosti u Višiju, banje Viši, fabrike njihovih pastilja, čuvenih bombona Viši, i imaće i dosta slobodnog vremena. Imamo i van nastavni razne obilaske određenih metropola, na primjer kao što je Milano, kao što je Verona u Italiji, u Francuskoj. Pored Višija, naravno, gde će učenici boraviti, posetit ćemo i Clermont-Ferrand i imat ćemo obilazak Liona. Do sada je ovaj program međunarodne saradnje prošlo oko 700 učenika gimnazije. Naredna saradnja, peta po redu, sa gimnazijalcima iz Skoplja očekuje ih u maju. Od 8. do 12. maja boravit će nam gimnazijalci škole Orce Nikolovi iz Skoplja, dvojezične gimnazije sa kojom već imamo saradnju, mislim da je četvrta ili peta godina saradnje. Dolaze nam u posetu, uzvratnu posetu da kažem, i bit će nam dragi gosti. Pripremamo jedan program koji će, nadam se, upotpuniti njihov boravak ovde. Naravno, sav program će biti na francuskom jeziku, normalno i na srpskom, nešto pomalo, ali u suštini održavamo tu neku saradnju sa njima. Oni su izuzetno zadovoljni onim što vide ovde i mi tamo. Oni su lideri u Makedoniji kada je u pitanju dvojezična nastava na francuskom jeziku. Za kvalitetnu dvojezičnu nastavu u gimnaziji Pirot uručeno je priznanje Zlatna frankoromanistika Fonda Margarita Arnautović na Filološkom fakultetu u Beogradu. Naša škola je konkurisala na konkursu, da kažem, Zlatne frankoromanistike. U pitanju je fondacija, odnosno fond Margarita Arnautović, profesorke Filološkog fakulteta. I nagradu dobijaju institucije ili, da kažem, i određeni ljudi koji su dali značajni doprinost, da kažem, razvoju i učenju francuskog jezika u Srbiji i u regionu. Krajem marta prilikom posete Pirotu, francuski ambasador u Srbiji Frederik Mondolini uručio je direktoru ove škole Bratislavu Krstiću prestižno priznanje Republike Francuske, Label France Education.